Kuća srpskog sporta. 12 udruženja. 94 granska. 98 opštinskih saveza. 12.000 klubova. Najveća i najbrojnija sportska organizacija na Balkanu. Sportski savez Srbije. Predstavnici Sportskog saveza Srbije i dalje su u intenzivnim posetama opštinama širom Srbije. Tema: novi zakon o sportu i pravilnik o odobravanju i finansiranju programa preko kojih se ostvaruje opšti interes u oblasti sporta. Način, to je praćenje funkcionisanja sistema sporta na teritoriji opštine Brus par godina unazad je bio nepravilan u prethodnih nekoliko godina. Dakle, posle Paraćina, predstavnici Sportskog saveza Srbije, Šebek i Šobot, boravili su i opštinama Brus, to je Blace, i u Brusu su uočene nepravilnosti. I ovom posetom uočene su prethodne nepravilnosti i neusklađenosti, u čemu je vođena pristojna rasprava i postignut dogovor da se do kraja meseca oktobra otklone nepravilnosti i da se usklade pravilnici sa zakonom o sportu i pravilnikom o odobravanju i finansiranju programa. Ukoliko se do navedenog roka ne ispoštuje pomenuti dogovori Sportskog saveza Srbije u skladu sa zakonom o sportu, treba izvestiti ministra o navedenom stanju, tražiti donošenje rešenja o preuzimanju nadležnosti i pokretanju ostalih zakonom predviđenih postupaka. Nadamo se da će u Brusu shvatiti gde su grešili. A kada je u pitanju opština Blace, povod je bio isti, dakle ustanovljeno je da sistem sporta funkcioniše u skladu sa zakonom o pravilniku o odobravanju finansiranja programa preko kojih se ostvaraju opšti interes u oblasti sporta. Uočeni su mali propusti koji nisu uticali na realizaciju programa preko kojih se ostvaruje opšti interes i ti propusti će biti u kratkom roku otklonjeni, kako su rekli iz opštine Blace. Predstavnici Sportskog saveza Srbije boravili su u Ćupriji, gde je održana 71. po redu ulična trka. Tu su, pored ostalih poznatih sportista, bili Miloš Srejović, Dragutin Topić, Slobodan Popović, Slobodan Branković, Jasmir Kolašinac, Snežana Pajkić, Vera Nikolić, Ivana Španović, Zora Tomičić, a ispred Sportskog saveza Srbije savjetnik predsednika Dane Korica. U Požarevcu su tradicionalno održane ulične trke koje su organizovali Sportski savez grada i Atletski klub Požarevac. Generalni pokrovitelj trka je grad Požarevac, a ispred Sportskog saveza Srbije prisustvovao je nekadašnji atletičar i savjetnik predsednika Dane Korica, a ispred Sportskog saveza Požarevca predsednik Slobodan Jović. U okviru priprema za organizaciju 5. međunarodnog sajma sporta u prostorijama Sportskog saveza Srbije održan je sastanak sa predstavnicima visokoškolskih ustanova za sport i fizičku kulturu. Bili su predstavnici Fakulteta za fizičku kulturu i menadžment u sportu Univerziteta Singidunum, Fakulteta za sport Univerziteta Unio Nikola Tesla, Fakulteta za menadžment u sportu i visoke sportske i zdravstvene škole. Pored dogovora o tehničkim detaljima i učešću u predstavljanja delatnosti visokoškolskih ustanova, govorilo se i o izlaganju neeminentnih stručnjaka na seminaru za sekretare i sportske radnike, kao i na stručnim tribinama tokom trajanja sajma. Predstavnici Sportskog saveza Srbije Nemanja Svjetličić i Miodrag Šebek boravili su u poseti opštine Osečina, gde ih je primio predsednik opštine Dragan Aleksić. Opština Osečina ima oko 12.500 stanovnika, od toga 3.500 u užem delu, sa oko 800 učenika koji su kroz 7 sportskih organizacija i kroz predškolske i školske ustanove većinom uključeni u sportske aktivnosti. Osnovni cilj lokalne samouprave u narednom periodu je akcija Svako dete plivač i nastojanje da profesori fizičke kulture stručnim radom pokriju predškolske ustanove i školsku decu kroz vannastavne aktivnosti, zbog čega će lokalna samouprava odvojiti posebna sredstva. Savjetnik predsednika Sportskog saveza Srbije Dane Korica ugostio je Amija Barana, generalnog sekretara Evropske softball federacije, a sve povodom održavanja kongresa SF i CEBU u Beogradu u februaru naredne godine. Prijemu je prisustvovao i predsednik Softball saveza Srbije Slobodan Đurić. Podsjećamo, Beograd je početkom ove godine na glasanju pobedio francuski Lyon i tako postao domaćin velikog kongresa naredne godine. Sezona 2016 je, da kažemo, pred završnicom. Ono što bih želeo da kažem je zaista ova lepa poseta generalnog sekretara Evropske softball federacije Amija Barana, koji je već nekoliko puta u Beogradu bio na našim raznim takmičenjima. Sezona iza nas je vrlo zanimljiva i pre svega upisana u istoriju, jer smo, zahvaljujući finansijskoj pomoći Ministarstva omladine i sporta grada Beograda i prijatelja, uspeli da odemo na svetsko prvenstvo prvi put u istoriji. Retko koja evropska zemlja može da na tako neki dalek put da ode u softballu. Učestvovali smo u softballu
softballu zabeležili 3 pobjede i 5 poraza, seniorska ženska reprezentacija, ostvarile su devojke, da kažemo, svoje snove o kojima smo maštali u toku 10 godina našeg postojanja. Nastavili smo sa drugim takmičenjima, juniorska reprezentacija učestvovala u Barceloni na evropskom prvenstvu, kadetska učestvovala na kvalifikacijama u Pragu, znači puno međunarodnih aktivnosti. Finiš godine, da kažemo, još pre svega i takmičenje u fast pitchu i slow pitchu održana tokom ove godine u Beogradu, Novom Sadu, Inđiji. Rastemo, pokušavamo da zaista napravimo još nešto. Ovde, da kažemo, još vraćam se na posetu Amija Barana, posetili smo i Sportski savez Srbije, veliku sportsku organizaciju koja je partner ministarstva i čiji smo mi člani. Zaista smo zahvalni njima na raznoj pomoći, ne samo softballu, nego celokupnom sportu. Očekuje nas sajam sporta gde ćemo se potruditi da nastavimo prezentaciju softbala, bilo je sjajno prošle godine, zaista svi će moći da imaćemo zajedno sa bejsbolom i kriketom jedan kavez, kaže se odnosno mrežu, kavez u prevodu tako izgleda, gde će svako moći se oproba sa našim sportom i par drugih sportova vrlo zanimljivih. I think it's really great. It's been the third or fourth time since I've been to Belgrade. We've been here, the few times before. The Softball Federation here is doing very good work. They're trying to build up the softball in their country. Like we said, we're going to have our Congress here, so I'm here for that, to check out the hotels where we'll be staying. But in general, I think it's really great how they're doing their work here and how softball in Serbia is really growing. They've been to the World Championships, they're going to European Championships, they're starting to build the younger kids playing the game, and it's really important, just like all the other countries in Europe. Kids over in different areas, in the different towns around in Serbia, around Belgrade more, and hopefully they'll grow out even more, and hundreds of kids are playing now, so that's a good sign for everything. Yes, next year we have our Congress. It's a joint Congress between the Confederation of European Baseball and the European Softball Federation. We're two separate federations, but here when we join together, we join to have everybody in one place because some of the federations are joint federations. It's very easy for us to be there, and it's very important that we have meetings and join together because we're all going to the Olympics in 2020. Baseball and softball are together, so it'll be really important to, especially this Congress, which will be an election Congress also, so it'll be very good, and it's good that we're having it in Belgrade too. Yes, I think it's really important. I think countries that are not the big countries always have the Congresses or always have the European Championships. Very important to have the smaller countries who can show to their national Olympic committees, to their ministries of sport, that they're important in the whole structure of European softball and or baseball, whichever it is. Yeah, that was a very, very important part. We're thankful for Tokyo. The WBSC also has done a lot to really push this forward for us, to be back in the Olympics. We're hoping that it's not for one time for 2020, maybe 2024, all depending who gets the next Olympics after Tokyo. Imali ste priliku da čujete i Amija Barana, koji je generalni sekretar Evropske softball federacije. Dakle, vrlo zanimljiva priča koja se tiče činjenice da i ovde postoje dve federacije, međutim oni će biti ujedinjeni i to je jedini način da učestvuju na olimpijskim igrama u Tokiju 2020. godine. Amija Baran je vrlo zadovoljan činjenicom u razgovoru sa predsjednikom Softball saveza Srbije Slovanom Đurićem da je softball u Srbiji strahovito napredovao, da ima dosta klubova, da ima dosta takmičenja, da reprezentacija uzima učešće na evropskom prvenstvu, na svetskom prvenstvu i sve to samo sjajna stvar za softball generalno gledano, a posebno za softball u Srbiji. Kuća srpskog sporta. 12 udruženja. 94 granska. 98 opštinskih saveza. 12.000 klubova. Najveća i najbrojnija sportska organizacija na Balkanu. Sportski savez Srbije.